Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa posebnim odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu uhapsili su MV 1983. godište zaposlenog u javnom preduzeću Pošta Srbije u Požarevcu zbog osnova sumnje da je prisvojio oko 816.689 dinara namenjenih za isplatu penzija. On se tereti da je 16. i 17. septembra ove godine falsifikovao naloge za isplatu koje je potpisao umjesto 40 penzionera i na taj način uzeo novac koji je njima bio namenjen. MV je, kako se sumnja, protivpravno prisvojio 816.689 dinara i za isti iznos oštetio javno preduzeće Pošta Srbije. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo pronevera, osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu.